Kažnjavanjem zločinaca, međusobnim uvažavanjem i pomirenjem ostvarujemo uslove za integraciju našeg zajedničkog prostora u Evropsku uniju i ostvarenje boljih životnih perspektiva za sve nacije, za sve građane našeg regiona, izjavio je danas predsjednik Srbije Boris Tadić povodom godišnjice masakra više od 8000 srebreničkih muslimana. Opširni iz Beograda, kolega Rade Ranković. Povodom 13. godišnjice zločina u Srebrenici, predsjednik Srbije Boris Tadić je poručio da je nova vlast u Srbiji potpuno privržena završetku saradnje sa Haškim tribunalom i hapšenju optuženog za ratne zločine Ratka Mladića. Podsećajući da je Srbija do sada isporučila 43 optužena lica tribunalu u Hagu, Tadić je rekao da je za Srbiju izuzetno važno da se pitanje ratnih zločina i zločinaca okonča. Na dan kada se sećamo srebreničkih žrtava 11. jula, odajemo poštu i svim drugim nevidno stradalima. Poštujući tuđe žrtve i razumevajući tuđu nesreću, nalazimo snagu za pomirenje bez koga nema budućnosti i dobrosusedstva na Balkanu, rekao je Tadić. Da bi sve žrtve u našem regionu konačno našle spokoj, svi zločinci, bez obzira na naciju i veru, bez obzira da li se zovu Mladić, Orić, Haradinaj ili Gotovina, moraju dobiti zasluženu kaznu, dodao je predsjednik Srbije. A u Beogradu su juče povodom godišnjice masakra u Srebrenici nevladine organizacije održale niz manifestacija i podsjećanja na ovaj zločin. Na zajedničkoj konferenciji za novinare nekoliko nevladinih organizacija, glumica Mirjana Karanović je rekla da Srbija mora da se bori za pojedinačno prihvatanje zločina u Srebrenici i da se na stradale ne gleda kao na brojke. Dokle god se žrtve iz Srebrenice budu poistovećivale sa nekakvim političkim ili društvenim ciljevima ili sa nekakvim aktivistima, znate, kao da sad te žrtve pripadaju nekim aktivistkinjama ili nekakvim osobama koje se za njihov glas bore, mislim da nećemo mnogo napredovati. Beograđani su juče u centru grada na Trgu Republike imali mogućnost da vide i projekciju video rada autorke Milice Tomić u produkciji Žena u crnom pod nazivom Žene Srebrenice govore. Za Glas Amerike iz Beograda, Rade Ranković.